stvorili 2015. Što? Šuta malo i sad se razumemo, ali ovo je stari bende, a mi je režli glavu. Dakle, novi bende. Evo ga, dva novi bende. Ha? Što voli bende? Pa ne čini mi se baš. Ja se ispričavam, ovo nam je za jučerašnju konferenciju bilo. Dobro, riješio si ga. Molim vas da pokušamo još jedan put sad sa pravim BMX-om. Ovim BMW-om. Sa BMX-om. Ajde! Ovo bi mogo biti sajno. Novi BMX je nam prešao samo 25.000 km. U dva mjeseca. Tako je, osvajati ga na 7 dana praznog rezervara. A šta, mislim da nešto fali na njemu? Šta fali sve? Čekaj, sad ću vidjeti. Kakav! O, da ti nisi Luka Vidović, a ne Bulović. Bune me nekad s njim. No dobro, auto je ovdje, još nam sad samo treba dobitnik koji će sjesti u taj auto. Ja mislim da bi...